Posle zimskog raspusta i praznika, ekipe Instituta za transfuziju krvi Srbije pojačale su rad na terenu kako bi se obezbedile sigurne jedinice krvi. Najnovija akcija održana je u prostorijama Crvenog krsta u Obrenovcu. Sada su počele akcije u školama, pa ćemo to brzo nadoknaditi. Zalihe su sada uglavnom u normali. Ono što je smanjeno su krvne grupe A, i pozitivna i negativna, i B negativna. Doktorka ističe da priče o koronavirusu ne utiču na broj davaoca krvi, da čak nema ni pitanja o ovoj temi. Iskreno ne, nema panike niti nekog pretranog uzbuđenja oko toga još uvek. Ja mislim da je to sasvim jedna normalna i zdrava reakcija s obzirom da nema, da zvanično nema obolelih u Srbiji. Poruka za sve one koji žele da dobrovoljno daju krv je jasna. Naravno, bez ikakvog straha od koronavirusa, to apsolutno nikako ne utiče na, niti su u riziku zbog toga što su dobrovoljni davaoci krvi, naravno. U Komisiji za dobrovoljno davanje krvi Obrenovačkog Crvenog krsta kažu da je broj davaoca u našem gradu iz akcije u akciju sve veći. I u martu nastavljamo i to radimo udarnički. Mogu vam reći, imamo 5 akcija u martu mesecu, znači kreću srednje škole, imamo 2 akcije u srednjim školama, tehnička škola, poljoprivredno-hemijska i gimnazija, imamo TNB redovnu, imamo 2 akcije ovde isto u Crvenom krstu. Ovom prilikom pozivamo sve srednjoškolce, pošto ćemo u narednom periodu imati 2 akcije u srednjoj školi, da se odazovu što većem broju, čisto da se pokaže da smo i mi srednjoškolci humana grupa ljudi. Iz Crvenog krsta u Obrenovcu se nadaju da će tokom marta sugrađanima moći da predstave novi način obaveštavanja o predstojećim akcijama.